a Udruženje poslovnih žena Srbije juče u Narodnoj banci Srbije predstavilo specijalnu publikaciju i film povodom završnice svog projekta Smanjenje nezaposlenosti mladih žena u nerazvijenim opštinama kroz podršku samozapošljavanju u sektoru usluga i turizma, koji je finansirala Evropska unija u okviru programa Podrška civilnom društvu. Partneri na projektu bili su regionalne privredne komore Valjeva i Kraljeva, a podršku je pružila Nacionalna turistička razvojna korporacija. Cilj promocije projekta Udruženja poslovnih žena Srbije pod nazivom Smanjenje nezaposlenosti mladih žena u nerazvijenim opštinama kroz podršku samozapošljavanju u sektoru usluga i turizma bio je da se stručna, ali i šira javnost upozna sa rezultatima koje su postigle 23 žene iz prigradskih ruralnih opština Beograda, zatim iz Valjeva, Kraljeva, Šapca i Čačka, sa svojim mentorkama, uspešnim preduzetnicama, kroz besplatan mentorski program, kao i uz konsultantsku podršku i treninge. Kao krajnji rezultat obuke polaznica koja je trajala 10 meseci je registrovanje 8 novih biznisa, pokretanje dve nove oblasti poslovanja i dve neformalno samozaposlene žene. Na preskonferenciji održanoj u Narodnoj banci Srbije govorili su magistar Sanja Popović-Pantić, koordinatorka projekta i predsednica Udruženja poslovnih žena Srbije, Olivera Popović, koordinatorka mentorskih aktivnosti i Goran Petković, državni sekretar za turizam u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja. Od 23 polaznice koje su prošle kroz zajedničke edukacije i individualni rad sa mentorkom i konsultantom, 12 se samo zaposlilo. Naime, 8 je registrovalo svoje firme ili reaktiviralo poslovanje u stagnaciji, dve polaznice su pronašle novu lukrativniju oblast poslovanja, a dve su se neformalno samozaposlile i rade za firme svojih mentorki po ugovoru. Ostale polaznice su ili na putu da se ostvare kao preduzetnice, ili su u fazi dalje razrade svoje preduzetničke ideje, ili su u fazi potrage za finansijskim sredstvima za početak, dok je nekolicina, ponevši saznanja o sebi i svojim stvarnim potencijalima, ipak odlučila da sačeka sa preduzetništvom. Vrlo je važno istaći da je kroz edukaciju projektni tim koji je vodio ovaj projekat upoznao svoje početnice, a naravno sa druge strane spoznaje svoje članice, iskusne preduzetnice koje su izrazile želju da učestvuju u ovom programu, i tako da nam nije bilo teško da uspostavimo te mentorske parova, da pronađemo najadekvatnije naše preduzetnice, iskusne preduzetnice, da budu mentorke početnicama i da u suštini iskrojimo jedan program koji je prema potrebama početnica koje su bile na programu. Ovo što je uradilo Udruženje poslovnih žena je zapravo implementacija nekih najvažnijih preporuka i tačaka iz akcionog plana koji sadrži strategije razvoja ruralnog turizma, a to je aktiviranje potencijala u ruralnim područjima, edukacija i davanje novih znanja, prenošenje znanja u ruralna područja. Znanje predstavlja veliki nedostatak i veliku barijeru razvoja ruralnom turizmu, i posebno se ovaj projekat fokusira na žene koje jesu implicitno bile zapravo i jedan od značajnih povoda da se čitava strategija razvoja ruralnog turizma osmisli i predloži vladi na usvajanje. Pokrenuti biznisi iz ovog projekta vezani su uglavnom za oblast seoskog turizma, proizvodnju organske i tradicionalne hrane, gajanje i plasman lekovitog bilja, izradu suvenira i wellness programe u ruralnom turizmu, ali i za izradu web sajtova. Promociji su inače prisustvovale i učesnice projekta, njihove mentorke, konsultanti, kao i predstavnici državnih institucija. Publikacija i dokumentarni film o projektu Smanjenje nezaposlenosti mladih žena u nerazvijenim opštinama kroz podršku samozapošljavanju u sektoru usluga i turizma biće predstavljeni i širom Srbije.